Kraljevački sportski klubovi pružaju bezbroj mogućnosti za bavljenjem i amaterskim i profesionalnim sportom, a grad nastoji da sa klubovima napravi dogovor o korišćenju njihovih uslova, odnosno treniranje besplatno ili sa što manje sredstava za određene kategorije dece, jer i za samo njihovo funkcionisanje grad izdvaja značajna sredstva. U saradnji sa organizacijom 3+, obezbedili smo besplatno treniranje za sve porodice sa troje i više dece u gotovo svim sportovima u gradu Kraljevu. Sa druge strane, fudbalski klub Sloga, kao najznačajniji fudbalski klub na teritoriji Kraljeva, ne naplaćuje članarinu. To rade i mnogi amaterski fudbalski klubovi, a u dogovoru i sa odbojkaškim klubovima, sa rukometnim klubovima, članarina roditelje ne košta ništa. Jako je važno da razvijamo taj amaterski sport, da razvijamo školski sport, da se trudimo da izađemo u susret roditeljima te dece, da ne dođemo u situaciju da neko talentovano dete ne može da trenira samo zbog toga što njegovi roditelji nemaju dovoljno novca. Grad ulaže i značajna sredstva za sportsku infrastrukturu, pa je jedan od rezultata i najljepši atletski stadion u Srbiji, kaže gradonačelnik. Ono u što ćemo ulagati naredne godine jeste izgradnja dva fudbalska terena. Jednog sa veštačkom travom koji će moći da se koristi tokom čitave godine i drugog hibrida. Oni će biti izgrađeni preko puta fabrike Leoni. Grad je već u budžetu za 2024. godinu obezbedio deo sredstava za zemljane radove. Obezbedit ćemo preostali iznos u budžetu za 2025. godinu, a trava će biti poklon Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije i mi smo već potpisali ugovor o donaciji. Očekujem da će to mnogo značiti svim našim klubovima, od amaterskih do Fudbalskog kluba Sloga, jer će moći da koriste te terene i kada tereni sa prirodnom travom ne budu mogli da se koriste zbog vremenskih prilika, kada je kiša, kada je sneg. I to će sigurno biti još jedno značajno ulaganje u sportsku infrastrukturu na teritoriji našeg grada.